Pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević sa svojim saradnicima posetio je danas opštinu Novi Bečej. U okviru radnog sastanka Ivanišević je najpre u zgradi opštinske uprave u Novom Bečeju razgovarao sa predsednikom opštine Sašom Maksimovićem, nakon čega je obišao Novobečejsku marinu na Tisi, žitni magazin, zgradu stare Vranjevačke opštine i muzej Glavaševu kuću. U svom obraćanju medijima predsednik opštine Saša Maksimović izrazio je nadu za nastavkom dobre saradnje sa Pokrajinskim sekretarijatom za privredu i turizam, ali i sa pokrajinskim sekretarom Nenadom Ivaniševićem. Maksimović ovom prilikom posebno osvrnuo na turističke potencijale koje pružuju Novobečejska tvrđava na Tisi, žitni magazin i poteze između ova dva lokaliteta. Nadam se da će u ovom slučaju biti bolje, s obzirom da sekretarijat uvijek bio otvoren prema opštini Novi Bečej za saradnju. Mi smo se pripremili ozbiljno za atak na pokrajinski sekretarijat, odnosno na budžet vlade autonomne pokrajine Vojvodine i pokrajinskog sekretarijata, a cilj je da prezentujemo šta je to Novi Bečej pripremio u narednom periodu kroz i privredne aktivnosti, odnosno ulaganje u privredu, ali i u turističku infrastrukturu, što je nas najviše interesuje u ovom trenutku. Znate da su iskopavanja na tvrđevi Novobečejskoj počeli, znači to su jedini postojeći ostaci tvrđeve koji se nalaze na reci Tisi. Dakle, i postoje par tvrđeva u Vojvodini, ali nijedna nije na reci Tisi, sem Novobečejske, koje jeste, do duše pola u Tisi, pola je zatrpana zemljom i mi smo prošle godine počeli arheološke iskopavanja i navi već pronašli određene artefakte tamo i mislim da bi mogla u budućnosti biti vrlo, vrlo interesantna. Spremili smo projektnu dokumentaciju za ovu godinu, nadam se da će nas ova godina malo više poslužiti nego prethodna, da zaista može bude turistički potencijal Novog Bečeja, a nalaze se u neposrednoj blizini žitnog magacina, za čega smo takođe uradili projektnu dokumentaciju za njegovu rekonstrukciju, to je najstariji objekat tehničke kulture u Vojvodini, a između ta dva objekta bi trebalo, naravno po raspisivanju prekogranične saradnje, jer smo i tu pripremili se ozbiljno, dakle, to su mi 100 puta rekli, ne govori replika, nego interpretacija naselja Borđaš, što je možda jedno od najpoznatijih u Vojvodini, naravno posle onih vrlo bitnih, ja, da ih ne nabrajam, arheoloških nalazišta u Vojvodini. Pokrajinski sekretar Nenad Ivanišević pohvalio agilnost i spremnost opštine Novi Bečej da izađe sa konkretnim projektima i predlozima za saradnju. On se osvrnuo i na oblast privrede, ali i na predstojeće konkurse. Ovo nije bio samo protokolarni sastanak, dakle nema potrebe da se upoznajemo jer smo se davno upoznali, mi smo ovde došli na vrlo spremne ideje i projekte, posebno u razvoju turizma, i ideja jeste da zajedno kreiramo konkurse koji će u toku ove i narednih godina direktno pomagati turističku infrastrukturu preko lokalne samouprave, odnosno preko turističke organizacije. Nama je partner za razvoj turizma na nivou lokalne samouprave uvek lokalna samouprava i uvek turističke organizacije. Ovde smo razgovarali i o privredi, naravno, jer to jeste veoma značajno. Ja sam zadovoljan što je privredna zona u Bečeju puna, jer to znači da imamo investitore, znači da su ljudi zaposleni, a upoznat sam i sa planom razvoja nove turističke, nove privredne zone, što je svakako dobro, jer to jeste način na koji ćemo zapošljavati ljude. Upravo, evo, mogu i ovde danas da najavim, krajem aprila mi kao sekretarijat raspisujemo novi konkurs u oblasti zapošljavanja, ukupna vrednost konkursa će biti 42 miliona dinara i mi upravo sa predsednikom danas razgovaramo koje su to kategorije koje treba najviše pomoći. Mi smo upoznati i ja sam zbog toga sretan i sa lokalnim akcionim planom za zapošljavanje i ideja će biti da se i ovde, ali i u svim drugim lokalnim samoupravama ide ka teže zapošljenim kategorijama koje su kao takve prepoznate i u nacionalnoj strategiji zapošljavanja i upravo ćemo promovisati i ovde i u ostalim opštinama kada krenu ti konkursi, jer hoćemo da što više novca bude potrošeno upravo u zapošljavanje. Oni će biti okrenuti ka privatnom sektoru, jer hoćemo da pomognemo mala i mikropreduzeća koja su u fokusu našeg interesovanja. Ivanišević istakao da je opština Novi Bečej u prethodne 4 godine kroz privredu, turizam i zapošljavanje od pokrajinskog sekretarijata dobila 22 miliona dinara, što je malo jer, kako je rekao, ona zaslužuje mnogo više. On je takođe najavio da će se putem turističke organizacije Vojvodine Novobečejskoj turističkoj organizaciji u narednom periodu pomoći pre svega u oblasti digitalnog marketinga. Dakle, daćemo novac upravo za digitalni marketing, jer u ovom momentu kada nam dolaze
moram da kažem, nažalost, samo domaći gosti, a nadamo se da će uskoro doći i strani. Turizam se sada najviše propagira kroz digitalni marketing, svako hoće da putuje, sedne za kompjuter i pogleda tu destinaciju i zato hoćemo da uložimo mnogo više u to, a Novi Bečej ima ozbiljne potencijale, dakle ima tvrđavu, ima ostatke crkve iz 13. veka, ima kej koji je, složit ćemo se, najlepši u Srbiji i najbolje uređen. I ono što hoću da kažem, dakle, apsolutno smo spremni kao sekretarijat, i sa tim ću završiti, da podržimo gospodinske dane, jer mislim da je neophodno da kao sekretarijat budemo prisutni na tako važnoj manifestaciji koja okuplja više desetina, mogu da kažem i stotina hiljada ljudi. Dakle, hoćemo apsolutno da budemo deo svake važne manifestacije na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Vakcinacija protiv zarazne bolesti COVID-19 u Domu zdravlja Novi Bečej vrši se svakog radnog dana u skladu sa instrukcijama nadležnih institucija koje stižu svakodnevno, po potrebi i vikendom, kao i po naseljenim mestima opštine, kažu iz ove zdravstvene ustanove. Zaključno sa 18. martom u opštini Novi Bečej vakcinisano je ukupno 2153 građana, od čega 118 vakcinom Sinopharm i 335 vakcinom Pfizer. Prvih doza date ukupno 3386, od čega 2483 kineske vakcine, 576 Pfizerove i 327 vakcina AstraZeneca. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Zrenjanin, u opštini Novi Bečej, zaključno sa današnjim danom, zabeleženo je 116 aktivnih slučaja oboljevanja od koronavirusa, dok je od početka epidemije u Srbiji registrovano ukupno 961 slučaj zaraze virusom COVID-19.